dobro, gol! Edin Dzeko! Radio-televizija Bosne i Hercegovine otkupila je ekskluzivna TV prava za revanš utakmicu baraža za odlazak na evropsko prvenstvo Portugal, Bosna i Hercegovina. Bojića uspio centrirati, šansa, gol! Vedani više, gol! Ko će bljesnuti na stadionu Svjetlosti u Lisabonu? Saznajte na programu BHT1 u utorak 15. novembra od 22 časa. Portugal, Bosna i Hercegovina. Revanš meč baraža za odlazak na evropsko fudbalsko prvenstvo.